Dobro večer, dragi prijatelji. Prije tačno mjesec dana, dakle 27. septembra, u Podgorici su započeli protesti Demokratskog fronta. Za ovih mjesec dana svašta se izdešavalo, uključujući i nasilno razbijanje protesta u prošlu subotu od strane režima, a mnogi će reći i kriminalaca i ubrčanih huligana. Kao što smo najavili sinoć u našoj emisiji, večeras kod nas u studiju su gosti lideri Demokratskog fronta, dakle Milan Knežević, predsjednik Demokratske narodne partije, i Predrag Bulatović, predsjednik političkog savjeta, dakle iste partije. Gospodo, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Dobro večer. Gospodine Kneževiću, kako ste vi vidjeli ovih turbulentnih mjesec dana i šta je postignuto od onoga što ste vi bili zacrtali samim pozivom na proteste i početkom tih protesta 27. septembra? Rizikujući da bude malo i pretenciozan, smatram da je početak naših protesta 27. septembra pa sve do današnjeg dana jedna od najsvjetlijih tačaka u istoriji crnogorskog višestranačja i jedna manifestacija naše odlučnosti, spremnosti i beskompromisnosti da zajedno sa građanima Crne Gore prekinemo krađu izbornih procesa, prekinemo zloupotrebe režima i raskrinkamo spregu kriminalnih struktura sa vlasti Crne Gore. Mislim da smo to u značajnoj mjeri uspjeli. Naša borba se nastavlja. Mi smo poslali jasnu poruku crnogorskoj javnosti 27. septembra da su naši zahtjevi legitimni, da oni ne predstavlju nikakvo rušenje ustavnog poretka, a tražili smo ono što su postulati demokratije svugdje, pa čak i u afričkim zemljama, to je formiranje prelazne vlade koja će u izbornoj godini pripremiti uslove za održavanje fair i demokratskih izbora. Vratit ću se samo na 12. godinu, kada imamo konkretne dokaze o pokradenim parlamentarnim izborima kroz aferu Snimak, zatim za 2013. godinu kad imamo konkretne dokaze o pokradenim predsjedničkim izborima gdje je kandidat Demokratskog fronta Miodrag Lekić tada pokraden od strane predsjedničkog kandidata Demokratske partije socijalista Filipa Vujanovića, to jest od strane režima, i imamo 2014. godinu koju su obilježili također lokalni izbori, politička korupcija i na kraju ono što je moralo da se desi i što smo smatrali kao jednu neminovnost jeste organizovanje mirnih protesta kako bismo zaustavili sve one zloupotrebe koje su obilježile vladavinu Mila Đukanovića. I ja sad kao predsjednik Demokratske narodne partije želim da saopštim da su svi dosadašnji izborni procesi pokradeni, uključujući i referendum o nezavisnosti Crne Gore, i da to predstavlja jednu konstantu koja je jasna i građanima Crne Gore, koja je jasna i režimu. Zato se oni ovako i panično brane od mirnih demonstracija Demokratskog fronta. I izražavam veliko zadovoljstvo i ponos što smo zajedno sa građanima Crne Gore probudili demokratsku svijest, probudili revolt, probudili otpor i što smo poslali jasnu poruku da mi nećemo stati sa našim otporom prema režimu i da ćemo ovu stvar sigurno dovesti do kraja. Dobro, gospodine Bulatović, možemo da kažemo da protesti su dakle počeli prije mjesec dana, pa možda kažemo da su to dvije faze mitinga. Jedna faza je bila ona pod šatorima, a i nakon razbijanja tih šatora, tako da kažemo, revolt građana, postupanje policije, to je diglo na jedan viši nivo i ušlo se u neku drugu fazu, dakle od one subote, petka na subotu prije desetak dana do ove zadnje subote kao neka nova, mnogo složenija faza. Dakle, mislite li da je tu već miting nadrastao organizatore i koliko je organizacija u tom periodu između ta dva mitinga, da kažem na neki način, koliko se reorganizovala ta organizacija, koliko su tu uvođeni ti pregovori na političkom nivou i organizacijom sa ostalim subjektima iz opozicije koji se
da kažemo, ne čekaju na neki način da dođu na tu binu, nisu im jasni navodno još uvijek ciljevi, ko vodi miting, oni bi, ali boje se da im birači ne odu kod vas. Dakle, čini mi se da je tu još uvijek pat pozicija. To je jedan čitav spektar pitanja. Ja ću sada da dam jedan mali uvod, što ne odgovorim, posjetite me, a Milane, zamolio bih da ovo kompleksno pitanje koje je važno dovedemo do kraja, ono je slojevito, ali prije prve i druge faze da govorimo o predfazi. Znači, centralno pitanje kojim Đukanović brani upotrebu sile i brutalnu demonstraciju onoga što, za čime on raspolaže, dakle, specijalne jedinice, kriminogene strukture kojima komanduju Veselin Veljović i Duško Marković koji su ubačeni, ono što je centralna stvar čitave njegove priče jeste da kaže da su anti-NATO protesti, da se želi izmijeniti državno-pravni status nakon 10 godina od pokradenog referenduma, da se želi silom smijeniti vlast i ugroziti ustavni poredak. Ali ovo prvo, anti-NATO protesti su navodno zbog sigurne dobijanje pozivnice. Ne bih se bavio tim pitanjem, a želim da kažem sljedeću stvar. Ali niko to nije ni pominjao na mitinu. Ne, nije pominjao. Nije od organizatora, nije od učesnika. Ali hoću drugu stvar da kažem. Dakle, predsjednički izbori su pokradeni i tu se protestovalo. Ja ću krajnje otvoreno da kažem da je jedno opravdano nezadovoljstvo gdje su bili uključeni sve političke partije u taj protest, jer je Miodraga Lekića kao nezavisnog kandidata, jer je on na tome insistirao, u stvari bio je naš kandidat, su podržale druge neke političke strukture iz opozicije jer nisu imali petlje da izađu na izbore. Ne zato što su željeli jednog kandidata. Izbori su pokradeni i tu energiju tih protesta su razbili mnogi i pozitivna, nažalost i neke druge političke partije, a aktivno je participirao Ranko Krivokapić u komunikaciji sa nekim strukturama koje mi možemo sada da prepoznamo. Znači, tada je ugušen mogućnost da se odbrani jedna izborna krađa. Nova Srpska demokratija, naravno i mi tada kao konstituenti, ali dominantno Nova Srpska demokratija, nakon političke korupcije i krađe na lokalnim izborima, su na predsjedništvu saopštili stav svoga glavnog odbora, prije ravno, Milane, tako godinu dana, da oni smatraju da treba organizovati izbore, proteste prije godinu dana. I bez ikakvog polišenja. Ja mislim da je jedan od glavnih razloga, pored drugih razloga, odlaska Miodraga Lekića iz Demokratskog fronta, on se protivio organizaciji protesta. Mi smo tada govorili o širini protesta i to je trajalo natezanje, uslovno da kažemo, i vjera u Ranka Krivokapića. Vjera u Ranka Krivokapića, SDP, bar što se ove strukture... Od strane Miodraga Lekića. Naravno, i Gorana Danilovića, dosta dugo i mi smo se naravno razišli. Odlukom predsjedništva DF-a koja je negdje u decembru bila, mi smo krenuli u proteste, pravo da vam kažem, evo imam dugi politički staž, za teže političke pregovore, tačka, zarez, smo lakše dolazili nego za to, jer tako, Milane, hoćemo li da imamo, da uključujući ili proteste ili ne isključujući proteste. Dolazimo u to, mi smo nakon odlaska Miodraga Lekića jednog snažnog udara na opoziciju, ne na Demokratski front, jer kada napravite udar na jednu jaku opozicijnu strukturu koja u tom trenutku ima više od 30%, vi treba da srušite nešto jako da bi stvorili nešto novo. To je naprosto besmisleno. Mi smo krenuli... Dvoje slabije. Od jednog jakog dvoje slabije. Još složenije pitanje. Mi smo otišli u realizaciju od aprila mjeseca nakon kongresa DNP-a ovih protesta i donijeli odluku, bili u, ono što kažu, u Beranama i mi smo krenuli kao Demokratski front. Uputili poziv svima. Svima smo uputili poziv i ne neiskreni, ne vrlo iskreni i gospodin Milan Knežević je 10 dana pred proteste pozvao i do konferencije za štampu i administrativno korektno sve. Pozvali smo i pozitivnu Crnu Goru. Dobili smo negativne odgovore i mi smo otišli u jednu, odmah vam kažem gospodine Rosandiću, dugo sam na političkoj sceni prošao mnogo čega, postoje kontraverze za razno razne stvari, ali je vrijeme majstorsko rešeto. Ja sam ponosan na 3 nedjelje upornog i istrajnog demonstriranja Demokratskog fronta, kome su pružili podršku vrlo ograničeni politički i drugi subjekti.
i na čemu im se mi zahvaljujemo, mali broj poslanika, nezavisnih i tako dalje. I ta prva faza je bila duga, uopšte više nije bitno koliko je ljudi bilo, bilo je respektabilno ljudi, mi smo bili uporni i brutalno je razbijen naš skup, odmah da kažem, evo, možemo o tome da govorimo. Jedna velika žrtva u svemu tome je, su bili pripadnici Demokratskog fronta, odnosno prije svega DNP-a. Ovdje su u javnosti da je malo neko dodirnuo nekog od lidera bliskih režimu ili poslanika u parlamentu, ništa nikom. Milan Knežević, predsjednik DNP-a, je mučki udaren od strane pripadnika navodno vatrogasnih jedinica, ljudi koji nisu u radnom odnosu, dva udarca. Brutalno je nasrnuto, slike su obišle čitav svijet. Naš čovjek koji vozi i radi još druge stvari u DNP-u, na moje oči je brutalno pretučen. Ako ste gledala je čitava Crna Gora snimak prebijanja Mija Martinovića, ja pozivam u ovoj emisiji da se pušti snimak prebijanja Dušana Kneževića u dvije faze. Na ulici i njegovo brutalno prebacivanje preko ograde gdje su nastavili tuču na trotoar. Ja i gospodin Bojović smo probali i Koča Pavlović da nešto uradimo. I ja sam intervenisao oko Janjuševića i nije bilo uopšte mogućnosti da se izvrši intervencija i tražim da se taj snimak objavi. Sada oko dijela pitanja. Dakle, mi smo pozivali sve. Mi smo u nedjelju pozvali da nam se i prije skupa da se priključe svi, i Rakčević, i Bečić, i Lekić, svi poslanici, prozvali smo ih prije nego što smo krenuli. Jednostavno, je to bio politički gaf, jer je ogroman broj naroda bio tam. Ne glasaju svi Demokratski front i neće svi glasati Demokratski front. I mi nismo napravili promociju Demokratskog fronta, kako su neki od ovih opozicionih lidera partija koje su nastale na osnovu prebjega mandata. Oni su nazvali da su to promotivni skupovi DF-a. Ne, mi smo vidjeli da je to skup koji je opšta pobuna, ne za rušenje ustavnog poretka, nego da se dođe do fair i demokratskih izbora. Da su svi oni došli i da bi smo mi imali 32 poslanika to veče na Bini i sve lidere stranaka. Sigurni budite da predsjedništvo Demokratskog fronta koje je preuzelo političku i svaku drugu odgovornost i odgovornost za sam protest. Milan Knežević je jedan od odgovornih lica ovog protesta. Za prošle proteste smo bili svi iz predsjedništva Demokratskog fronta. Bili smo spremni da za svaku primjedbu u tom trenutku i na licu mjesta se dogovorimo sa svakim od tih lidera. Nažalost... E, dobro, dobro. Zašto, evo, vi ste predsjednik, dakle, ove partije i po funkciji pregovarate sa ovim ljudima, makar kao član predsjedništva, pregovarate sa ovim liderima ostalih opozicionih partija. Dakle, zašto ne dolazi do, evo, punih mjesec dana, dakle, protesti iz jedne faze ulaze u drugu, mnogo obimniju, složeniju i tako dalje. Zašto ne dolazi tu do bilo kakvog dogovora između vas, dakle članova predsjednika i lidera Demokratskog fronta i ostalih opozicijnih lidera, evo ovih koje pominje Peđa Bulatović. Evo recimo čujem da se evo danas i Lekić zalaže za vladu nacionalnog spasa. Vi predlažete prelaznu vladu. Dakle, koja je razlika? Šta vas to sukobljava da ne može da se pojavi ovih 32 poslanika koje pominje? Ja ću samo napraviti jedan kratak osvrt da bismo konstatovali da u stvari nema razlike. Dakle, u decembru 2014. godine, kojom je govorio Peđa Bulatović, vezano za pregovore sa Rankom Krivokapićem i sa Demokratskom partijom socijalista, vi ćete se sjetiti, da je pregovore ispred Demokratskog fronta inicirao i predvodio Miodrag Lekić. I tada je na dnevnom redu bila priča o formiranju prelazne vlade. Sa Rankom Krivokapićem poziv je bio upućen Demokratskoj partiji socijalista i poziv je bio upućen i Bošnjačkoj stranci. Kada je Demokratska partija socijalista odbila da razgovara na tu temu, kada je Ranko Krivokapić po stoti put izigrao Demokratski front i neke od lidera Demokratskog fronta koji su mu vjerovali,
Mi smo trebali da uđemo u drugu fazu koju smo konstatovali na predsjedništvu Demokratskog fronta, a to je bila faza obilaska Crne Gore i djelovanja putem mirnih i demokratskih protesta kako bismo privolili Ranka Krivokapića da ili izađe iz vlade ili Đukanovića, ne privolili, primorali, ili Đukanovića demokratskim pritiskom, naravno, da prihvati prelaznu vladu. I tu nastaju ključni problemi i tu nastaju ključna sporenja. Miodrag Lekić, zbog toga što nije bio spreman da učestvuje u ovoj drugoj fazi, napušta Demokratski front sa još jednim brojem funkcionera. U martu mjesecu, pet dana pred održavanjem prvog kongresa Demokratske narodne partije, mi nakon toga krećemo u obilazak čitave Crne Gore i šaljemo jasnu poruku. Ovo nisu protesti Demokratskog fronta. Svi smo pokradeni. Prelaznu vladu su predlagali svi. I za prelazne vlade su tada u decembru mjesecu kada je Miodrag Lekić pregovarao sa Rankom Krivokapićem stajali i Socijalistička narodna partija, i Žarko Rakčević, i Bečić, i u stvari Bečić sada još uvijek nije bio formirao partiju, ali je, znači, i ta frakcija SNP-a podržavala priču o prelaznoj vladi. I zašto sad, kad mi promovišemo ideju prelazne vlade, neophodnost organizovanja protesta, se oni ne pojavljuju, to je već pitanje za njih. Oni su to pravdali nekim saopštenjima međusobnim, vi nama rekli ovo, vi nama rekli ono. Ovaj čovjek je preživio najstrašniju golgotu od kada je postao lider Socijalističke narodne partije zaključno sa referendumom. Protiv njega su vođene najstrašnije kampanje udbaške podmetačine, čak i od ljudi iz opozicije, čak i od pojedinaca iz opozicije sa kojima možda i sada moramo i prinuđeni smo da sarađujemo zbog dobrobiti naroda. Ako je jedno saopštenje iziritiralo ili naljutilo nekoga, to najbolje govori o političkom formatu i profilu te ličnosti. Međutim, i bez obzira na sve to, mi smo ih u julu, 13. julu u Beranama, sve pozvali da nas se priključe u organizacioni odbor protesta. Sve smo ih pozvali. Onda su govorili da mi ne želimo da oni učestvuju, nego smo ih samo deklarativno pozvali. Zatim su dobili poziv i putem konferencije za štampu i zvaničan poziv u ime predsjedništva Demokratskog fronta koji je otišao preko skupštinske pisarnice. I svi su odbili da budu organizacioni odbor protesta. Onda smo i ponudili minimum političkog saglasja. Da ukoliko neće da budu organizacioni odbor protesta, evo nek da se dogovorimo makar da nećemo izlaziti na izbore koje bude organizovao Milo Đukanović i da nećemo učestvovati u kreiranju nekog fiktivnog ambijenta da je u Crnoj Gori redovno stanje i da ti sljedeći izbori mogu da doprinesu da dođe do promjena i da bi trebalo napustiti Skupštinu Crne Gore. Ni to im nije bilo prihvatljivo. I sad dobijamo 17. oktobra brutalnu reakciju policije, dobijamo ovo o čemu je govorio kolega Bulatović, prebijanje ljudi, najmanje je važno ili prebijen poslanik ili nije, ali tamo su se prebili ljudi. Tamo je 1000 policajaca nastrnuo na 50 golorukih građana koji su 3 nedelje spavali pod šatorima boreći se za osnovna demokratska prava. I onda to prerasta u opšte narodni bunt. I niko iz Demokratskog fronta ne svojata ove proteste. Niko od nas ne kaže mi smo heroji, niti ovdje barjačimo zastavu Demokratskog fronta ili bilo koje političke partije. Mi smo svjesni da su građani zbog onoga što se desilo nama, zbog otpora koji smo pružili, konačno shvatili da je neophodno reagovanje. Demokratsko i mirno reagovanje. I svi su imali ponovo poziv da nam se pridruže u organizacijom odboru protesta. Ali ako neće organizacijom odboru protesta, evo, ne budu sa nama na Bini. Mi smo ih 15 minuta prozivali na Bini prije nego što smo krenuli sa Trga Republike ka Skupštini Crne Gore. Pozivali smo sve opozicione lidere, i Bečića, i Lekića, i Rakčevića. Nisu se pojavili, nisu učestvovali. Ja sam uvjeren da su toga dana, odnosno te večeri, zajedno u prvom redu, odnosno zajedno sa ostalim liderima opozicije, među kojima je bio i, moram da kažem, i Srđan Milić i Snežana Jonica, bili Miodrag Lekić i Danka Marković, poslanica Socijalističke narodne partije, čak je bio i Zoran Miljanić iz Lekićevog Demosa, da su oni tada bili sa nama. Ja nemam nikakvu dilemu da bi Ranko Krivokapić sigurno pristao na razgovore o prelaznoj vladi, odnosno napustio bi vladu Crne Gore. I šta se dešava? Dešava se da
nakon brutalne intervencije policije, nakon organizovanog i sinhronizovanog djelovanja kriminalnih struktura na koje je policija upozorila prije početka skupa, nije učinila ništa da te kriminalne strukture izbroji, što je jasno da su oni u stvari jedan sastavni dio. Dešava se sada da pojedinci najavljuju proteste, ali nakon pregovora sa Demokratskom partijom socijalista. Pa mi smo sve vrijeme u protestima. Mi sve vrijeme promovišemo ono što je neophodno da bude, a to je prelazna vlada ili vlada nacionalnog jedinstva. Pa šta je prelazna vlada nego vlada nacionalnog jedinstva? Nemojte sad da se igramo formulacijama, kao što je rekao Raško Konjević, oni nisu uhapšeni nego su privedeni. Da ne upotrebi neki banalni izraz, a građani Crne Gore znaju koji to mogu banalni i bukvalni izrazi da budu. I sada oni prave varijantu razgovora i pregovora sa Demokratskom partijom socijalista i Socijaldemokratskom partijom, koji su bukvalno jurili i lovili, čiji su predstavnici u ministarstvima, u organima AMB-a, lovili građane Podgorice i građane Crne Gore po podgoričkim ulicama do ranih jutarnjih časova. Ispaljivali suzavac, ispaljivali bojne otrove, gumene metke, prebijali ljude, i sada oni pregovaraju sa Demokratskom partijom socijalista i Socijaldemokratskom partijom, pa ako ti pregovori ne uspiju, oni će da organizuju proteste. Pa evo, protesti su sve vrijeme, niko nikome nije branio da se priključi protestima i niko nikoga nije za bilo šta uslovljavao. Vjerujte, gospodine Rosaniću, i Predrag Bulatović i ja bi možda trebao da nosimo veliku žalost na mnoge ljude u opoziciji. Mi 3 godine nismo formirali politički subjekt zbog toga što smo željeli da širimo sinergiju opozicijnu, što smo željeli da Demokratski front preraste u jedan opštenarodni opozicijni front gdje će za svakoga biti mjesto. I ako ćemo sada da brojimo zasluge, brojimo žrtve i dijelimo ordene, onda se nalazimo u velikom problemu. Mi ne želimo da se bavimo time. Kao što je rekao Peđa, mi nastavljamo našu borbu. I ono što će se desiti u subotu u Herceg Novom, nije nikakva tribina. Mi nastavljamo protest. To je protest u Herceg Novom, to je demokratski ustanak u čitavoj Crnoj Gori. Kad kažem demokratski ustanak, ne mislim na ustanak pod oružjem, da ne bude kakvih zabuna, nego jednostavno želimo da Crna Gora shvati da bez nastavka ovih protesta i nastavka ove borbe nema smjene Đukanovićevog režima. Niti ga možemo smiriti okruglim stolima u hotelima, niti ga možemo smiriti uz pomoć nekih tajkuna ili vlasnika određenih medija koji u čitavoj ovoj priči samo gledaju sopstveni interes i koji samo kalkulišu od trenutka do trenutka, odnosno od materijalnog interesa do materijalnog interesa. E, mi nećemo pristati na to. Inače ćemo i na kraju emisije pitati šta dalje i kako dalje. Možda se vratimo još kod ovih, dakle, komunikacija između lidera opozicionih stranaka. Da li je problem onda kod vas je ostalo upražnjeno mjesto lidera odlaskom Lekića? Dakle, to mjesto je ostalo upražnjeno. Da li je tu problem u tom lideru koji kod vas još nije zvanično imenovan, iako se na neki način promoviše Andrija Mandić da je taj lider, makar i njegova završna riječ na tim mitinzima. Da li je to strah ostalih lidera upravo zbog toga što ovdje, evo, vi ste dugo bili, dakle, lider jedne partije, znate kako to ide i koje su to obaveze, odgovornosti. Da li je tu problem među ostalim opozicijalnim liderima, dakle, te sujete, vaše svađe, jer je tu jedan istorijat, dakle, tih svađa, sujeta među liderima na ovdješnjoj političkoj sceni. Je li problem tu, u tom lideru, i ko je lider i taj strah ostalih opozicionara da možda odatle oni misle da vi izvlačite neki politički profit iz svega ovoga? Znate, kada ljudi uzme jedno parče pa ga analiziraju kako njima odgovara, to nije ozbiljna politika. Što god ko mislio o svakom od nas, posebno starijih političara, mora da shvati jedno, da smo politički anonimnog Miodraga Lekića. Može o njemu da misli neko personalno što god hoće, ali politički anonimnog, su podržali dva lidera, dvije parlamentarne partije, Andrija Mandić i Nebojša Medojević. Tu podršku dao je Milan Knežević kao predvodnik grupacije Milan Knežević, dijela SNP-a, koja je željela šire objedinjavanje za razliku tadašnjeg i sadašnjeg rukovodstva SNP-a. Dakle, nisu imali sujete ni oni, ako hoćete baš
Ja ne govorim o sopstvenoj sujeti niti Milan, mi smo željeli da nađemo neku novu ličnost, da pokažemo spremnost širenja. Znači, kod nas nije problem. Nisu imali oni sujete, ali da li sad konkretno Lekić ima sujetu i ne, neku još od njih? Da raščistim prvo DF. Njegovim odlaskom mi nismo mogli da se bavimo pitanjem predsjednika, nego smo nastavili da radimo na jedan partnerski odnos, krajnje korektno moram da kažem. To što pokušava Milo Đukanović i neko sada da nas posvađa time da je Andrija Mandić pretvorio Demokratski front u novu srpsku demokratiju, to su besmislice. Mi radimo po principu konsenzusa i prava veta koje nikada nismo iskoristili, niti ćemo ga iskoristiti. Kad se iskoristi pravo veta, to znači raspad među nama. Pitanje lidera, o tome može Milan da kaže, ali evo je moje mišljenje, sada to nije na dnevnom redu. Kad se završe protesti, kad dođemo u neku fazu, o tome možemo da razgovaramo, uključujući širenje samog Demokratskog fronta. Što se tiče samog Miodraga Lekića i drugih, ja o njima apsolutno neću da govorim u ovom trenutku. Ali da ima jedan detalj. Da li je protest nadrastao organizatore? To pitanje može da se postavi. Mi nismo bili uopšte sujetni da se svako drugi uključi koji je spreman na to. Ja ponavljam još jedan put, narod je bio ogroman. Taj narod nije došao samo zbog DF-a, ali je došao i zbog DF-a u tom trenutku jer smo mi pokazali veliku istrajnost. Ali pazite, jedan detalj koji je dobro smišljen, i mi ponavljamo još jedan put. Ako je govor Andrije Mandića da nas puste, da uđemo na svoja radna mjesta kao poslanici, nekoga iziritirao i nekoga tumači na ovaj način, svaku rečenicu, svaku tačku, svaku zarez smo saglasili. Rekli smo, mi idemo na naše radno mjesto. Kažu, neobičajeno. Ne, u 8 sati smo krenuli da uđemo unutra. Da bi uz nas, kako je preskočio ogradu Zoran Miljanić, došao i svaki drugi poslanik kako je bio. Za mene niko ko nije bio na bini i ko nije bio pored ograde ili preskočio ogradu od poslanika nije bio. Zamislite, gospodine Rosandiću i poštovani gledalci ove emisije, da je otvorena glavna kapija. Mi bi pozvali u tom trenutku i da dođu ostali opozicioni poslanici. Možda bi došao, najavio i Džavid Šabović da dođe. Možda Ranko bi morao da dođe. Eto ga dijalog u tom trenutku. Eto ga dijalog. Ali onda to ne odgovara režimu i zato upadaju maskirani napadači. Ostavimo to po strani. Dakle, ja govorim o jednom širokom potezu Demokratskog fronta. Mi smo rekli narodu i narod je bio korektan i narod je prihvatio sve. Pustili su nas, nisu nas crtali i nisu željeli da idu u Skupštinu. I niko nije želio da ide u Skupštinu osim mi da ostvarimo dijalog. I to je bila prilika. Za sve ove opozicionare koji se zovu da su opozicionari, mi smo željeli da uđemo na glavni ulaz. Nama ne bi smetalo da oni koji nisu bili na mitingu, a lideri su opozicije ili poslanici da uđu na koji god će ulaz, da budu sa nama i da ostvarimo dijalog. Ili da jedinstveno pokažemo iz Skupštine, da izađemo među narodom, da kažemo probali smo, da se dogovorimo sa narodom koji je prisutan, šta da radimo, ne da bude narod onako brutalno rasteran. Naravno, to režimu nije odgovaralo, ali pošto je tema opozicija, oni su imali šansu, ja sada šaljem poruku sljedeću. Veoma je riskantno i može da znači služenje režimu, da. Bilo koji iz opozicije sada fingira dijalog ili traži dijalog uz posredovanje Evropske unije sa vlastima i tako dalje. Mi moramo prvo da zbijemo naše redove. Pitanje prelazna vlada i vlada narodnog jedinstva ima jednu malu finesu. To je nastalo dok smo mi protestovali koliko se mene čini, a ta finesa je sledeća. Mi smo ponudili riskantnu političku formulaciju. Prelazna vlada od svih parlamentarnih subjekata, uključujući Demokratsku partiju socijalista o kojoj i čijem rukovodstvu mislimo sve najbolje. A to prije neki dan je bila vlada narodnog jedinstva bez Demokratske partije socijalista. A sad je sa njima. Bez Demokratske partije socijalista, ali sa Rankom Krivokapićem. I to je koncept Ranka Krivokapića. Sada, ni sad nisu rekli sa DPS-om, ne su rekli sa nekim dijelovima vlasti. Da, da. I to mi prepoznajemo, ne želimo time da se bavimo. Ono što je Milan rekao, mi u subotu imamo
političku tribinu koja je nastavak našeg političkog djelovanja i mi sada vršimo konsultacije i sa svim ljudima slobodno mislećim, ne koji će doći na protest, nego koji mogu da pomognu organizaciji tog velikog protesta koji će se desiti i koji treba da ostvari ciljeve, da se vratimo koji su ciljevi, pad vlade, nije to nasilno rušenje vlade, nego pad vlade se dešava ostavka. Ili dolaska do... Koja na neki način već nema legitimitet, jer je tehnička vlada. Dakle, dva, što je izjavio Ranko Krivokapić? Dva. Ranku treba samo to što je rekao da kaže napuštam vladu. Da sprovedemo dijelo. A onda Pajović i Pozitivna, koji kažu da je nasrnutno na ustavni poredak, da treba da dođe i da kaže ja sada želim da dođe do 41. Mandata da Milu Đukanoviću održimo vlast. Darko Pajović, kome ne znam ko je donio, neka kaže komu je dao snimak sa sjednice glavnog odbora o zloupotrebi resursa. Neće to proći. To je par excellence politička korupcija i održavanje Mila Đukanovića na vlast. Mi nastavljamo borbu. U ovom trenutku izražavamo veliko žaljenje i revolt u isto vrijeme zbog nenormalne upotrebe sile i količine bojnih otrova. Ja ne znam šta je tamo upotrebljeno, a posebno kada je riječ o brutalnom prebijanju. O tom, potom, Demokratski front, samo moram jednu stvar, Milane, izvinjam se da kažem, gledao sam sinoć emisiju, moram da, jer je bilo pitanje, pa Vasilije Miničković je imao dilemu šta je bilo nakon razbijanja protesta, vaše pitanje je bilo, bila je dezorientacija i dezorganizacija. Rezervni plan, evo ako, plan B. Ja sad odgovorim na pitanje u emisiji koja je postavljena. Mi nismo imali plan da ćemo da pijemo suzavac i da će biti nemirno. Da smo imali to, mi bi ponijeli gas maske, ponijeli bi ratnu opremu i to već nije protestni miting. E, to je napad na društveno uređenje. Nakon takve količine bojnih otrova, verujte nam da je bilo potrebno 15-20 minuta da prvo uhvatimo vazduh. Pa bio sam tamo, ja sam to isto doživio. Znate, imate iskustvo... I dva dana, evo još mi uvijek pluće... Imate profesionalno iskustvo o mnogo čemu. Nakon toga... Od 89. Ovo gdje ste vi bili. Tako je. Znači, mi smo imali komunikaciju, neko je bio na ovom dijelu grada, neko na onom. Zapriječeno je količinom suzavca da možemo da dođemo u prostorije Nove Srpske demokratije. I bila je blokada grada. I bila je blokada grada. Lov na ljude. Mi smo bili na vezi, dobili smo informaciju o hapšenju Andrije Mandića, ja sam bio u tom trenutku u sjedištu Nove Srpske demokratije. Bio sam sa jednim brojem poslanika, Milan nije mogao da se probije iz jednog dijela grada, ali bili smo na telefonskoj vezi i nakon toga je održan sastanak uz telefonske konsultacije s kim je moglo da bude i mi koji smo bili najbliže centru bezbjednosti, i to je veoma važna činjenica, smo se organizovali i otišli ispred centra bezbjednosti i održali konferenciju za štampu. Prvo, da vidimo šta se dešava... To je već bilo negdje oko 1,5-2. Znam da je u vijestima 2 plasirano to. Plasirano, ali je naša konferencija za štampu koju sam ja zakazao sa onima koji hoće objektivno da obaveštaju dan, televizije vijesti, redakcije vijesti, došli su i Informer i drugi i tako dalje. Dok je trajala konferencija Raška Konjevića, mi smo došli. Prvo smo tražili da neko se o nama razgovara kao slobodnim građanima i predstavnicima naroda, da vidimo šta je s Andrijom Mandićem. Ignorisali su nas, onda smo se obratili javnosti. Mandić u zatvoru, u redu. Uhapšen je tu, na konferenciji za štampu Slavena Radunovića. On je tu uhapšen, pozvali su ga da uđe i poslali smo poruku građanima Crne Gore i objavljeno je na televiziji vijesti, rekli smo, politička borba Demokratskog fronta se nastavlja. Mi od naših ciljeva ne odustajemo, mi ćemo naše ciljeve da ostvarimo, još šire, još snažnije, i poručili Milu Đukanoviću, i poručujemo mu sada. Nikada više narod neće niko dovesti da ga on bije. I tu ću da stavim tačku. Znači, mi se borimo za demokratska, nenasilna sredstva, ali više nikada da mu ne padne na pamet da on proba da bije narod. To može da se tumači na ovaj način, recimo da ćemo mi preduprijediti tu njegovu namjeru, pa će naš protest uroditi plodom na miran demokratski način, širinom i tako dalje. Dakle, mi smo se veoma brzo organizovali, brzo konsolidovali, sljedeći dan smo imali predsjedništvo u kapacitetu koji nije bio u zatvoru, imali smo konferenciju za štampu, obraćanje javnosti i akciju. I odlazak popodne, najavljeni, svi su znali,
pred tužilaštvo, ne da držimo konferenciju za štampu, nego smo im dali rok do 7 sati da puste Andriju Mandića i Slavena Radunovića iz pritvora. Kad smo završili konferenciju za štampu, tražili smo obraćanje, razgovor sa Stankovićem, on se nije obratio, dakle nije, to je njegovo pravo, mi smo održali konferenciju za štampu, kad smo je završili, tog trenutka su pušteni na slobodu Slaven Radunović i Andrija Mandić. Dakle, mi smo kao predsjedništvo i kao front funkcionisali u punom političkom kapacitetu, iako su imali uhapšeni članova. Iako su u tom trenutku neki dislocirani nisu mogli da se probiju. Znate gdje sam ja najveći suzavac popio i gdje mi je najteže bilo? Teško mi je bilo, kao i vama i svima, ispred Skupštine, kad sam došao u prostorije Nove srpske demokratije. Valjda ona količina suzavaca od prije, tamo je... Stigla tamo, pa i tamo su bacali, samo, i kod hrama su bacali, napali su hram. Ne žalim se ja zbog toga, nekad sam ga popio na sram tog režima, nekad ga nije popio narod koji je bio tamo mirno protestovao i tako dalje, ali hoću da vam kažem da je bilo potpuno nemoguće da se dislocirate da dođete do jednog mjesta. Pa vi znate, kod hrama su bacali sve do tamo Zabijela i tako dalje, oni su jednostavno željeli da naprave dezorganizaciju. Što se DF-a tiče, mi smo veoma brzo reagovali. Ako neko misli da smo mi trebali da prestrojavamo snage naroda pa da idemo, to je bez veze. Mi smo odreagovali, poslali poruku i to je to. E, dobro, dakle, rekli ste za subotu već pripremate u Herceg Novom, a da li umeđu vremenu vi komunicirate sa ovim ostalim liderima opozicije? Evo, dakle, danas, to smo već spomenuli, Lekić nudi nekakvu vladu nacionalnog spasa, razgovara sa predstavnicima međunarodne zajednice, dakle, njih trojica koji su i potpisivali ona saopštenja u oči mitinga, dakle, Lekić, Bečić i Račević. Razgovarate li, namjeravate li da razgovarate i možete li usaglasiti te stavove, dakle, lider, tehnička vlada, odnosno nacionalnog spasa i kako sad vidite vi taj naredni period? Mi smo na našoj pres konferenciji u nedjelju nakon brutalnog razbijanja demonstracija i prebijanja građana Podgorice i Crne Gore poslali jasnu poruku da što se demokratskog fronta tiče, dijalog sa Demokratskom partijom socijalista i socijaldemokratskom partijom ne postoji. I to je bila jasna poruka i našim kolegama iz ostalih opozicionih partija koje nisu pristale da budu sa nama tog dana, odnosno te večeri. I oni su tu informaciju imali u nedelju. Dan nakon toga dobili smo saopštenje od lidera Demosa Miodraga Lekića da će oni da pregovaraju sa DPS-om i sa socijaldemokratskom partijom. I sad ja postavljam jedno logično... I ako ne uspiju pregovori, idu još širi protest. Oni su ne isključuju mogućnost. Oni su rekli da ne isključuju mogućnost protesta. To su te formulacije. Znači, to su formulacije oko kojih smo mi često znali da se sporimo na protestima, da li se uključuju ili se ne isključuju protesti, pa je nekom pa znači mnogo... da tu, kako stvari stoje, teško može doći do dogovora. Upravo to želimo i da saopštimo građanima Crne Gore, da do dogovora, metodom koju su najavile ostale kolege iz opozicije, prvenstveno mislim na Miodraga Lekića, teško da može da dođe do rešenja. Teško da može da dođe do dogovora. A ako oni sad najavljuju moguće, odnosno ne isključuju moguće proteste, onda se opet vraćamo na ono staro. Sa njima smo pregovarali u decembru 14. I ništa nije bilo od onoga što oni sad ponovo najavljuju. I logično je bilo da oni budu zajedno sa nama na protestima. I postavljam pitanje vašim gledaocima. Da li je neko u opoziciji izvan Demokratskog fronta i ljudi koji su bili u subotu večer, čekao da se desi ovakav scenarijo, da se oni pojave sa predloženim rješenjem. Moje političko iskustvo, bez obzira na godine koje imam, nije malo. I sigurni budite da neko ko izađe sa takvim stavom je prije toga
napravio konsultacije sa jednim brojem ljudi, a imate u stvari jučerašnje saopštenje Demokratske partije socijalista, gdje oni hvale ostale opozicione partije, Demos, URU i Demokrate, koji su spremni da kroz institucije sistema, kroz dijalog i široki konsenzus sarađuju. Nije teško, poštovani građani, zbrojati 2 i 2, zašto prvo DPS hvali njih, pa onda izlazi najava o razgovoru sa njima. Dakle, mi smo 3 nedelje protestovali na bulevaru Svetog Petra Cetinskog zajedno sa poštenim, časnim, hrabrim, odvažnim građanima koji nisu bili samo iz redova Demokratskog fronta i mi to nikad nismo ni krili, to je nama veliko zadovoljstvo i čast. Tamo je bilo članstvo i ostalih političkih partija. Dakle, oni svi znaju koji je stav Demokratskog fronta, oni svi znaju šta bi trebalo da se uradi i ono što mene, pravo da vam kažem, pogađa kao čovjeka, od 17. oktobra, nakon onoga što se dogodilo, brutalno razbijanje demonstracija, prebijanje naših ljudi, napada na kolege poslanike, niko od lidera tih opozicionih partija, da ja znam, nije kontaktirao lidere Demokratskog fronta, makar da pitaju ljudski, da pitaju kako ste. Znači, samo to želim da kažem, uz jednu ogradu imao sam poziv jednog funkcionera jedne političke partije, ne želim sad da govorim njegovo ime, jer pretpostavljam da bi imao određene probleme. Znači, imao sam jedan poziv, ali što se tiče lidera opozicionih stranaka, niko nije zvao. I želim da završim dio pitanja oko lidera Demokratskog fronta. Da ne bude nikakve zabune. Andrija Mandić nije lider Demokratskog fronta. Niti će ikad biti lider Demokratskog fronta. Mi smo na predsjedništvu Demokratskog fronta donijeli odluku da ćemo priču oko lidera i njegovog izbora završiti, odnosno dogovoriti tek nakon završenih protesta. Mi smo još uvijek u protestima, mi smo još uvijek u aktivnosti za koju smo čvrsto uvjereni da će rezultirati, a predsjedništvo Demokratske narodne partije u julu mjesecu, dakle bukvalno pred večerjem početka protesta, donijelo jednoglasnu odluku da smo u ovom trenutku posvećeni protestima, a da ćemo nakon završetka protesta, odnosno da će nakon završetka protesta dati mandat Predragu Bulatoviću i meni kao članovima predsjedništva Demokratskog fronta da krenemo u tu priču. Da smo imali predsjednika Demokratskog fronta, Andrija Mandić ne bi govorio posljednji, nego bi govorio predsjednik Demokratskog fronta. Redosled govornika je bio po jačini, odnosno po snazi konstituenata u parlamentu i samo da demistifikujemo bilo kakvu priču oko nekakvih privatizacija i monopola, jer smo zbilja sve ovo vrijeme složno i jedinstveno djelovali i uvjeren sam da će i tako da bude. E dobro, kad smo... E, ovo da malo pritvrdimo, znači, govor Andrije Mandića, još jedan put to da kažemo, koji je on saopštio na protestnom mitingu, to je posljednji govor bio. Ključne stvari su potpuno saglašene i partnerski smo to dogovorili i vodili veliku diskusiju oko, to je trebala da bude međufaza da bi ostvarili ciljeve na miran i demokratski način. Tako da je i on partner i mi smo partneri i naravno funkcionišu, ja moram da kažem, ovih mjesec dana veoma dobro, uz puno uvažavanje, puno konsultacije na kraju. Ovo je nešto novo na političkoj sceni. Ja imam dugo političko iskustvo, ali ovo što se sada dešava je stvarno originalno, novo, dosta rizično, ali u isto vrijeme i veoma značajno za budućnost Crne Gore. Dobro, kad smo kod tog govora Andrije Mandića, koji je bio sasvim uobičajen, normalan, ništa tu nije bilo ekstremno rečeno, i to je, kao što ste i sami rekli, dio taktike, strategije Demokratskog fronta u tom trenutku, u toj noći. Međutim, vas kao iskusnog, dakle, borca i učesnika na mnogim mitinzima od davnih dana, znači, da pitam sljedeće. Ta taktika, dakle, predlog ulaska poslanika u parlament, ne znam, u 10 sati ili u 12 kad dođe Ranko, ako mu treba da večera da se spremi i tako dalje. Dakle, koliko je to bilo dobro razmotreno, osmišljeno, evo iz kojih razloga. Poslanici ulaze u parlament, tamo ostaje
25.000 ljudi, po mojoj proceni, dakle ne 5.000, kao što je rekao. 5.000 je policajaca bilo, ko užen krug. Dakle, narod na neki način ostaje bez kontakta sa rukovodstvom i obezglavljen na neki način. Uostalom, da se vratimo na 97. Vi ste to sve prošli odlično kad ste ušli sa ostalim poslanicima u parlament koji je u tom trenutku bio policijska kasarna i kasarna raznih kriminalaca koji su vas tamo zarobili, a bogom i prijetili da će vas likvidirati u srte Skupštine 97. godine. Ne bih da se vraćam u prošlost. Znam na koji detalj mislite. Skupština je bila naša čitavo vrijeme, ta 3-4 dana organizacijonog odbora, na čelu sa još uvijek aktualnim predsjednikom Momirom Bulatovićem. Vi govorite o dijelu nakon razbijanja demonstracije ispred zgrade vlade. Ja nisam bio u Skupštini. Tada, ne znam, ja i gospodin Zoran Žižić, iz jednog prostog razloga, kada smo se vratili nakon razbijenih demonstracija, pošto su prije razbijanja demonstracija tekli pregovori na Vili Gorica između DPS-a i SNP-a. Ja i Zoran Žižić smo bili u ime SNP-a, Dragan Đurović, tada nije bio još SNP, nego DPS, Momir Bulatović, Dragan Đurović u ime DPS-a, da se ne vraćam, bio je Radoje Kontić. Momir Bulatović kao naš šef u tom trenutku je zamolio i predložio, nije bitno, i naredio na kraju krajeva, šef je šef u tom trenutku, da ja i Zoran Žižić odemo i da nastavimo razgovore nakon razbijenih demonstracija. Razgovora nije bilo. Poslanici su bili unutra, ali sve funkcionisalo u skladu sa regulama. To je bilo nakon razbijanja. E sada, pogledamo da vrlo jednostavno odgovorim, da su nama dozvolili ulazak na glavna vrata, to je bila poruka ulazimo. Tako je. S druge strane, ulaze poslanici. S druge strane, poziv za Lekića i Bečića da dođu, ne Bečića jer nije poslanik, ali njegovih poslanika da dođu tamo. Gospodin Lesatić, pa mi smo toliko pametni ljudi da smo dobili prolaz, neko bi od nas koji bi u tom trenutku bio određen, bio pored mikrofona. Ne bi mi svi ušli unutra. Tako je. Nego bi neko bio pored mikrofona i ne bi gubili kontakt sa masom. Jer kad predate mikrofon nekome ko nije vaš, vi ste obezglavili narod. Mi nismo dobili ulazak. Postoji jedna stvar koja je u tom trenutku bila malo neplanirana, o njoj neću značajno govoriti, to je preskakanje ograde, prvo je preskočila Jelisava Kalezić i poslanici koji su bili tamo, ni tamo nisu bili svi poslanici, bili su u jednom, u jednom, ajde da kažem, kavezu između štitova i ograde. Ne, mi smo trebali da na toj ogradi da obezbijedimo ulazak, ali to je nebitan detalj, nebitan za suštinu stvari. Dakle, da smo dobili ulazak, mi bi pozvali ostale opozicione da dođu, imali bi mikrofon na punoj komunikaciji s predsjedništva i tako dalje i poziv... Ali zašto to nije saopšteno Sabine? Dakle, upravo ovo. Dakle, mi tražimo sad ulazak u parlament i pozivamo poslanike koji su kući ili ne znam gdje od ovih ostalih da i oni dođu u ovom istom trenutku i čekamo ih u parlament. A kako ćemo da pozivamo? Mi smo ih zvali na trgu. Mi smo ih tražili. Da smo ušli u Skupštinu, uslijedio bi dodatni poziv da oni dođu. Jer mi nismo znali da li ćemo u tom trenutku ući u Skupštinu. Dobro, ovako idemo dalje. Znači, sad je propaganda, to smo u samom početku rekli, neko je rekao od vas, moguće i Peđa Bulatović, dakle, premijer Đukanović, njegova ocena je, što je normalno, dakle, da su ovo protesti, anti-NATO protesti, da on tu bježi od odgovornosti za političko i svako drugo stanje u Crnoj Gori. Izjav je juče u Sloveniji, dakle, upravo ovo. Znači, na pitanje novinara, a zašto Milo lopove? Dakle, on kaže zato što je pjevljivije za masu Milo lopove nego Milo Natovče, Milo Natovče. Jeste, pošto je opšte poznato, pošto čeka. Dakle, znači, on prirodno navrće vodu na svoju vodenicu i pokušava da optuži vas, demonstrante, Rusiju i Srbiju da su ovo anti-NATO protesti. A samo da kažem, njemu kad skandiraju Milo lopove, on se nalazi u prirodnom stanju i on nema ništa protiv toga, samo ne znam da li ćemo biti prirodno stanje kad lopove počnu da hapse. Vikali su i sve to lopove i njemu je bilo okej njegovoj porodici dok su vikali sve to lopove, onda su skandirali. Ali kada su počeli da ih hapse,
Mislim da im nije svejedno, pa nek Đukanović razmisli o toj formulaciji da mu to odgovara. Što se tiče Srbije i Rusije i anti-NATO stava, ja ću pokušati vrlo kratko da to elaboriram. U našim zahtjevima se ne pominje ni N od NATO. Ne pominje se ni jedan stav koji se odnosi na programska opredeljenja konstituenata Demokratskog fronta, među kojima su dominantno oni koji su protiv učlanjenja Crne Gore u NATO. I to je jasna poruka. Osim toga, na našim protestima su bili i ljudi koji su za učlanjenje Crne Gore u NATO. Bili su predstavnici Bošnjačke demokratske zajednice. Bili su predstavnici albanskog naroda. Bili su predstavnici, odnosno nekadašnji simpatizeri, članovi Liberalnog saveza. Na našim skupovima, osim Putinove slike, bile su i slike i Martina Luthera Kinga, i Johna Kennedyja, i Jimmya Cartera. Znači, vaša televizija... I Slavka Perovića. I Slavka Perovića, naravno, o čioj politici nemam neko veliko i pozitivno mišljenje, ali sam smatrao i još uvijek smatramo da je potrebna jedna široka energija. To je dio oko NATO. A pošto su oni 10 dana pred naše proteste saopštili da je to skup očajnika i bijednika koji će se ugasiti sam od sebe i da NATO pozivnicu ne može ništa zaustaviti u decembru. Pa zašto nas nisu pustili? Da se mi ugasimo sami od sebe, da u očaju počnemo skakati sa Blažovog mosta u Moraču, da potpuno izgubljeni završimo naše i živote i političke karijere, a da se oni uzdignu na pijedestal zaslužnih sinova i kćeri ovoga naroda. Onda su oni kontradiktori. Što se tiče Srbije. Da, pa on je, Đukanović je, upravo što sam to htio da kažem, što se tiče Srbije, Đukanović je kontradiktoran. Kad su počeli protesti, on je rekao niko iz Srbije ozbiljno ne podržava izuzev stranke Koštunice, koja je njeni parlament. On je rekao da, što se tiče Srbije, da je on zahvalan aktuelnom režimu na jednom korektnom držanju. Posjetit ću vas da je nakon razbijanja naših demonstracija on podržao, sramno podržao prijem u odnosu učlanjenje Kosova UNESCO, da je dobio jednu vrlo ovako blagu poruku iz Beograda, nismo ljuti na vas, ne zamjeramo vam i bilo je što je bilo, narodski rečeno, a optužena je Demokratska stranka Srbije, koja ni po ideološkom, niti po bilo kom drugom habitusu nije bliska ni meni, ni kolegi Bulatoviću, koja, vjerovali ili ne, pročitat ćete jedan tekst, ja to nisam ni znao, analitički Đorđa Vukadinovića, nema novca da plati struju u kancelarijama, nego se kupe dobrovoljni prilozi da bi platili novac u kancelarijama. Dveri, pokret koji je također van parlamentaran, u kojem je došlo do podjele prije negdje mjesec i pol dana na dvije frakcije i sa kojima bukvalno nemamo nikakvu komunikaciju. I sada se radi o velikosrpskom i šovinističkom projektu, partija koje su van parlamentarne, koje jedva egzistiraju u tom van parlamentarnom miljeju, dok režim Aleksandra Vučića ima najbolje moguće odnose sa režimom Mila Đukanovića. Jer su to izjavili i jedni i drugi, pomenuo sam samo ovaj primjer oko UNESCO i neka onda građanin procijeni o čemu ja govorim. A što se tiče Rusije, oni su Rusiju ne demonizovali, nego satanizovali nedeljama i nedeljama unazad. Posebno nakon onoga što je primijetilo Ministarstvo inostranih poslova Rusije, što je primijetila i ostala međunarodna zajednica, da su nam brutalno i protivzakonito razbili mirne demonstracije prebijajući građane i poslanike u 5:30 ujutro 1000 policajaca na 50 demonstranata. A to nije primijetila samo Rusija. Primijetila i američka ambasada, i State Department, i Doris Pack, i Evropska komisija, i Mitja Drobnić, svi su to primijetili. A oni su se samo krenuli ka Rusiji i nastavili su napade na Rusiju do jučerašnjeg reagovanja gospodina Peskova. I onda ste vidjeli, slobodno ću da kažem, da je Đukanović podvio rep. Podvio je rep. Čim mu je gospodin Peskov, sekretar za informisanje Vladimira Putina, saopštio da je to postala zabava demonizovanja Rusije i da se to nikome ne isplati. Podvio je rep. Podvio je rep, da ne kažem neku grublju riječ,
I onda ste imali saopštenje u onoj sramnoj javnoj kući, to nije javni servis, nego javna kuća od televizije Crne Gore, gdje su u nekoj formi nekog saopštenja rekli da oni i dalje žele da imaju dobre odnose sa Rusijom. Ponavljam ovdje. Ako postoji i jedan dokaz, a Duško Marković nas prisluškuje, što bih ja rekao, zna što imamo u frižideru, a kamoli što razgovaramo, ako postoji i jedan dokaz da je bilo koji politički subjekt ili država, kao što su Srbija, Rusija ili neke anti-NATO države, finansirale pokrete, finansirale proteste Demokratskog fronta, mi članovi predsjedništva snosimo ne samo političku odgovornost, napuštamo politiku, napuštamo sve moguće funkcije i snosimo krivičnu i materijalnu odgovornost. Ali ovdje se postavlja jedno pitanje. Ako je njima, ako su oni za državni prioritet i za nacionalni interes i nivo patriotizma proglasi da Crna Gora treba da bude u NATO, da li imamo mi pravo kao poslanici da mislimo da Crna Gora ne treba da bude u NATO, nevezano za ove proteste? Ili jeres da ja i većina građana Crne Gore smatramo da mi ne treba da budemo u NATO? Mi smo, zbog korektnosti, zbog eliminisanja svake mogućnosti da bude to zloupotrijebljeno, kada je dolazio Stoltenberg, učestvovali na skupu koji je organizovao mirovni pokret, ne u rat, ne u NATO. Potpuno odvojeni pokret za promjene je bio na bulevaru. Mi smo bili tamo i poslali smo jasne poruke da su ovo dva odvojena procesa. Ali neću dozvoliti, kao predsjednik Demokratske narodne partije, da mi Đukanović određuje nivo patriotizma i da nas proglašava za državne neprijatelje ako imamo drugačiji stav od njegovog. Siguran neka bude da mu nećemo dozvoliti, jer i sam je sinoć priznao da je mjera njegovog patriotizma lopovluk i da se u tom stanju najbolje osjeća. Evo dobro, već ulazimo u sami finiš, 5-6 minuta. Dakle, nastavljate borbu, dakle, tako smo čuli i zaključili. Nastavak je u Herceg-Novom. Ostali dio opozicije, dakle Lekić i ostali, oni kažu da će da vide, ako im se njihovi zahtjevi ne ispune, da će i oni neki vid protesta, širih, masovnih i ne znam kakvih. Ne isključuju. Ne isključuju. Ima još nekih grupa tu, Facebook grupe, omladinci neki koji također najavljuju neke svoje pokrete otpora, to smo vidjeli. Kako mislite sad to, dakle, prioritetno vaše aktivnosti, počevo od Herceg-Novog pa dalje? Dakle, najavljeno je i po ostalim gradovima Crne Gore konsultacije sa bazom, što bi se reklo, šta da se radi, kako, dakle, kako da održavate tu, kažemo, vatru, buknju koja se zapalila i kako koordinacija sa ostalim? Pa evo, znači u ovom trenutku ono što ja lično kao svoj stav mogu da kažem je sljedeće. Znači, treba da zna crnogorska javnost, ako nije čuo, a posebno iz ove opozicije, da mi nastavljamo proteste i bit će veliki protest u Podgorici. Kada? Kada se sve to osmisli i dobije novu širinu i predoprijedi mogućnost scenarija koji je sada bio. Mi smo već na ovom protestu imali širinu van Demokratskog fronta. Imali smo mi i ranije. Znači, nisu govorili samo funkcioneri Demokratskog fronta, nego su govorili predstavnici Bošnjačke demokratske zajednice. Marko Milačić je u ime nekog pokreta i tako dalje govorio. Znači, tu smo pokazali otvorenost. Preskakanje ograde od strane Zorana Miljanića pokazuje da u tom demosu ima neko ko je spreman da učestvuje u tome. Ne želim da pravim rasep kod njih, niti mi je to mjera, ali upozoravam da ovo što je uradio Lekić, baš personalno govorim, sa saopštenjem koje je juče, gdje on kaže, tražit će posredovanje Evropske unije. Njemu je jasno rečeno i od DPS-a i SDP-a nema posredovanja Evropske unije. Tražit će dijalog oko vlade narodnog jedinstva gdje favorizuje SDP, a eliminiše DPS. DPS ima u ovom trenutku 41, ne 41, bez ranka ima više od 41. Poželjna je opoziciona širina, ali on može ako neko neće, što će reći da ima poželjnu ili nepoželjnu opoziciju, a u suštini je bio protiv toga da on bude na čelu fronta i da front organizuje proteste, ali ne proteste fronta,
nego mi smo se saglasili i sindikate i sve i tako dalje i tako dalje. Znači, mi ćemo vrlo jasno... Dobro, znači Herceg Novi je sad subota, sledeća. To je politički skup, to je znači u zatvorenom prostoru, to nije ni protestna šetnja, ni protestni skup, to je jedan skup političkog sadržaja koji je kontinuitet našeg političkog djelovanja u afirmaciji stava. Biće još nekih skupova. Znači, ove subote neće biti protestnog mitinga u Podgorici. Za druge dane ne mogu da kažem. U međuvremenu ćemo imati sve neophodne komunikacije sa onim hrabrim ljudima koji ne kalkulišu. Znate, neke političke partije, uključujući taj Demos, su nastale na osnovu mandata Demokratskog fronta. I njima je potrebno da budu parlamentarni izbori, da dobiju parlamentarni status na taj način. I njima je, ja eto pretpostavljam, to možda jedna vrsta prioriteta. Nama nije. Nama je prioritet da dođemo do širine. Evo, sinoć je kod vas bio gospodin Miličković koji je bio na protestima, on ne pripada Demokratskom frontu, ni jednom konstituentu. Ali je sinoć govorio da je član Demokratskog fronta. I jeste. Napravit ćemo, dakle, jednu neophodnu širinu na jedan mudar način, otvoren način i još jedan put kažem, nema dijaloga sa DPS-om, nema dijaloga sa SDP-om, nema fingiranja dijaloga kako to predlaže Lekić. Naravno, ko zna da čita političke poruke iz ovoga, nego da kaže nema nikakvog dijaloga, nije tačno. Ali ovo je snažna politička poruka da nema kompromiserstva i kolaboracije sa DPS-om i SDP-om. Jedan veliki protest koji će biti osmišljen i koji će biti dovoljno širok. On je bio dovoljno širok što se tiče naroda, ali nije bio dovoljno širok što se tiče svega subjekata. Prema tome, a zašto bi pravili, ajmo da to nazovemo, te demonstracije koje se najavljuju, je li to kontra miting ovome koji je bio? Ne želim da ga kvalifikujem tako, ali može da bude tako. Što će nama više mitinga? Bolje je jedan udruženi. Nego dva radišta. Dobro, evo, mi smo na samom kraju. Dakle, da vam se zahvalim što ste našli vrijeme da dođete u naš studio i da i vi iz vašeg ugla pojasnite, dakle, svima nama šta je suština čitave ove priče. To su bili gospoda, dakle, Pedro Gotović i Milan Knežević, članovi predsjedništva Demokratskog fronta. I ja želim u ime Demokratske narodne partije i Demokratskog fronta se zahvalim vašoj televiziji na izuzetno profesionalnom i korektnom informisanju, posebno one noći kada je došlo do brutalnog razbijanja demonstracija i prekomjerne zloupotrebe sile, jer su vaši snimci, vaši hrabri novinari u značajnoj mjeri demistifikovali ono što se dešavalo i siguran sam da će biti i predmet interesovanja državnog tužioca kako bi se procesuirali svi oni koji su tog dana, odnosno te večeri, ozvaničili lov na slobodne građane Crne Gore. Dakle, i u buduće, jer će se situacija sigurno komplikovati iz dana u dan, dakle i u buduće, normalno ukoliko želite da to nešto kažete, a nadam se da ćemo organizovati neke mini okrugne stolove pa da dođu predstavnici i nekih drugih stranaka iz opozicije, ove ostale koje još uvijek nije s vama, pa i možda i neki drugi građani. Zadovoljstvo. Koliko za večeras, lako noć.